Republika Srpska je za Rusiju bratska zemlja i veoma važan partner na Balkanu, poručeno je nakon sastanka. Za Rusiju Republika Srpska to je ne samo prijateljska i bratska republika. Nas ujedinjuje apsolutno mnogo stvari. I mi smo bukvalno kao rodne Republike Ruske Federacije. Mogu da kažem da Republika Srpska za sada jeste vrlo važan partner za Rusiju na Balkanu. Predsjednik Republike Srpske je zahvalio Rusiji na saradnji i korektnom odnosu Moskve prema Republici Srpskoj. Dodik je naglasio da saradnja sa Evropskom unijom ne treba da bude na štetu saradnje sa Ruskom federacijom. Naša saradnja na političkim pitanjima je veoma jasna. Ja želim da se zahvalim predsjedniku Ruske federacije, gospodinu Putinu i svim njegovim saradnicima, što su imali uravnotežen, objektivan i iskren i pravilan stav vezano za implementaciju Dejtonskog sporazuma. Najavljena je saradnja kod nabavke helikoptera za policiju Republike Srpske i nastavak saradnje u oblasti naftne industrije i trgovine. Ekonomska saradnja je veoma intenzivna. Ogleda se u saradnji sa kompanijom Zarubežnjeft u oblasti naftne industrije, Gazpromom u oblasti gasne industrije. Želimo da razvijemo našu saradnju po pitanjima rekonstrukcije naših termoelektrana. Prema rezultatima prošle godine, naša robna razmjena je iznela 345 miliona evra i bila je povećana za 16%. I ukupno ova robna razmjena sa Republikom Srpskom iznosi 75% od sveukupnog opsega naše robne razmjene sa čitavom Bosnom i Hercegovinom. Iz Rusije je i danas stigla jasna poruka po pitanju širenja NATO alijanse u Evropi. Mi se zalažemo protiv proširenja NATO u Evropi. Nastupamo protiv militarizacije evropskih država. Naša rezolucija obavezuje sve institucije i pojedince u Republici Srpskoj da vode politiku i iskazuju politiku neutralnosti prema i samom NATO. Dodik i Matvijenkova su nakon sastanka položili vijence na spomenik poginulim borcima u narodno-oslobodilačkoj borbi. U okviru posjete održan je i sastanak Ruske sa delegacijom parlamenta Republike Srpske kao i svečana sjednica Narodne skupštine. Matvijenkovo je uručen zmijanski vez i plaketa Narodne skupštine Republike Srpske. Srbi se sećaju koliko najboljih ruskih ljudi nisu štedili svoj život pomagajući balkanskim narodima da dobiju nezavisnost. Ne samo Srbima je pomogla Rusija da naprave preporod svoje vlastite državnosti. Ali, nažalost, mnogi se trude da zaborave to, a Srbi se sećaju toga. I mi visoko, vjerujte, cijenimo ovo sećanje. Kompletnu posjetu ruske delegacije Banja Luci pratile su najviše mjere bezbjednosti. U centru grada je bio zabranjen rad ugostiteljskih objekata i prodavnica, a kretanje građana ograničeno. Saobraćaj je u skoro cijelom gradu bio blokiran, što je izazvalo pravi saobraćajni kolaps.